Kolegi gradonačelnika izvještaju o kvalitetu zraka na području grada Tuzla za period januar-april-oktobar-decembar 2015. godine, koji je sačinilo Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona, smatra pogrešnim. Kako je istaknuto tokom kolegija, iako se u informaciji navodi da je prekomjerna zagađenost po svim parametrima bila prisutna u pomenutom periodu, istovremeno nisu poduzete nikakve mjere niti su proglašene epizode uzbune. Želim naglasiti da je zagađenje u našem gradu evidentno, da je ono bilo sa dosta velikim pokazateljima u toku prošle godine i da praktično ovim izvještajem mi na kolegiju danas nismo bili zadovoljni. U informacije ističe gradonačelnik Imamović kao glavni zagađivač zraka navedeno loženje uglja u stambenim objektima. Smatra da se prije svega treba insistirati na unapređenju ekoloških projekata kao što je izgradnja bloka 7 termoelektrani Tuzla. I mi ćemo ponoviti zahtjevi na vijeću da termoelektrana Tuzla pristupi uvođenju sistema od sumporavanja uglja, jer je ovo aerozagađenje nepodnošljivo. Ili da se što prije pristupi realizaciji investicije bloka 7, koji podrazumijeva visoke ekološke standarde. Kolegij je usvojio i nacrt odluke o dodjeli zakupa poslovnih prostorija neposrednom pogodbom javnoj ustanovi Zavod za zapošljavanje Tuzlanskog kantona zbog realizacije projekta Ogledni biro. Riječ je o uređenju prizemnih prostorija bivšeg doma Enver Šiljak, u kojim će nezaposlene osobe moći lakše izvršiti prijavu i odjavu sa evidencije službe za zapošljavanje. Isto tako, ono što je velika svrha i cilj ovog projekta jeste da ćemo u tim prostorijama dovesti i poslodavce koji će u direktnom kontaktu sa nezaposlenima moći da komuniciraju i da pronađu novozaposlene ljude. Upućen je prijedlog prema gradskom vijeću i očekujemo podršku gradskog vijeća. Na kolegiju je između ostalog usvojena informacija o provedenim inspekcijskim nadzorima u 2015. godini.